Poštovani gledatelji, dobro vam jutro. Pratite vanredne vijesti TV1. U memorijalnom centru u Potočarima danas će smiraj duše naći još 409 žrtava genocida u Srebrenici, a njihove porodice će nakon 18 godina traganja za posmrtnim ostacima svojih najmilijih osjetiti bar malo olakšanje. Nakon što su jučer u poslijepodnevnim satima učesnici Marša mira stigli u Potočare, članovi porodica žrtava genocida na rukama su iznijeli 409 tabuta iz hale bivše fabrike akumulatora na mezarje memorijalnog centra gdje će posmrtni ostaci žrtava danas biti pokopani. U Potočarima je kolegica Emina Delić. Emina, naša ekipa je već drugi dan u Potočarima. Jučer ste dočekali učesnike Marša mira. Je li danas sve spremno za dženazu? Jeste, Armina, sve spremno. Evo, još uvijek se tu u memorijalnom centru Potočari okupljaju građani Bosne i Hercegovine, Evrope, ali i cijelog svijeta, koji su došli posljednji put oprostiti se od 409 žrtava srebreničkog genocida. Tabuti sa njihovim ostacima postavljeni su na musali u memorijalnom centru Potočari, gdje će nešto iza podne namaza biti klanjana dženaza i ukopani, dakle ispraćeni da pronađu svoj vječni mir. Oko tabuta su trenutno okupljene majke, sestre, supruge, sve one došle su se posljednji put oprostiti od svojih najmilijih. Broj 400 je najmanji tabut ove godine, među njih 409, u kojem se nalaze posmrtni ostaci najmlađe žrtve genocida koji se dogodio 1995. godine u julu ovdje u Srebrenici. Beba koja nije čak stigla dobiti ni ime. Kao što sam kazala, dženaza će biti klanjana nakon podne namaza. Prije toga, tačno u 11 sati, biće upriličeni govori i obraćanja u hali bivše fabrike akumulatora ovdje u memorijalnom centru Potočari, odnosno u Potočarima, gdje će se obraćati zvaničnici iz naše zemlje, ali i strani zvaničnici. Armina, za sada toliko. Mi ostajemo u Potočarima. Naši gledatelji imaće priliku pratiti prenos dženaze i ukup uživo u programu TV1. Hvala, Emina. Dakle, poštovani gledatelji, naša ekipa ostaje u Potočarima. Jedna napomena, Emina je pomenula, program obilježavanja 18. godišnjice genocida, dženazu, 409 posmrtnih ostataka ubijenih Srebreničana, moći ćete od 11 sati pratiti uz direktan prenos na našem programu. A Vlada Federacije donijela je odluku kojom se 11. juli 2013. godine, Dan sjećanja na genocid u Srebrenici, proglašava Danom žalosti u Federaciji. Dan žalosti obilježava se obaveznim isticanjem zastave Bosne i Hercegovine na pola koplja, odnosno jarbola, na zgradama federalnih institucija, a medijske kuće kao i organizatori kulturno-umjetničkih i sportskih manifestacija na teritoriji Federacije dužni su prilagoditi svoje programske sadržaje Danu žalosti. Poštovani gledatelji, u vanrednim vijestima toliko. Hvala vam za pažnju i lijep pozdrav.